Prvi tragovi o Baču potiču još iz perioda Justinijana I, kada car pominje Baču u svom pismu 535. godine. U 873. godine Bač je bio avarsko utvrđenje. Za vreme vladavine Arpadovića, Bač je bio kraljevski grad i sedište biskupije. U 1241. godine Bač su razorili Mongoli. Tvrđava u Baču je danas najstarija tvrđava u Vojvodini. Podigao ju je ugarski kralj Karlo Robert Anžujski u periodu između 1338. i 1342. godine. Tvrđava je podignuta na manjem ostrvu nastalom od meandra reke Mostonge. Spada u takozvane vodene gradove jer je sa svih strana bila opkoljena rekom, a prilazilo joj se pokretnim mostovima. U periodu nakon Mohačke bitke 1529. godine grad i tvrđavu osvojili su Turci. Iz tog perioda potiču i opisi Bačke tvrđave u putopisima Evlije Čelebije. Bač postaje deo Segedinskog Sandžaka. Od vremena Rakocijeve vune 1702. do 1704. tvrđava biva spaljena, razrušena i napuštena, nakon čega više nije obnavljana.